Nakon niza poskupljenja u kantonu Sarajevo uskoro bi trebale poskupiti i usluge taksi prijevoza. Rezultat je to rekordnih cijena goriva, poručuju iz Udruženja Sarajevo taksi. Bez adekvatnih subvencija rad pod ovakvim okolnostima nije im isplativ. Ako je za utjehu, cijena javnog prijevoza neće poskupjeti, ističe nadležni ministar. Polazna cijena vožnje u taksi vozilima kantona Sarajevo trenutno je marka i 90 feninga, dok je svaki pređeni kilometar marka i 20. Ove cijene na snazi su već 5 godina, međutim zbog poskupljenja, prije svega goriva, neminovno je, kažu iz Udruženja Sarajevo taksi, da se povećaju cijene prevoza. Komentar o povećanju cijena danas nismo uspjeli dobiti iz Ministarstva saobraćaja kantona Sarajevo. Ministar Adnan Šteta je za našu televiziju dan ranije potvrdio da cijena javnog prevoza neće biti povećana. Mi sada nalazimo način kroz subvencije prevoznicima da obezbjeđujemo dodatna sredstva, da ne bi dirali cijenu karte, da građani ne bi skuplje plaćali javni prijevoz i nije se jednostavno boriti sa time. Ono što mogu reći jeste da smo u ovoj godini uspjeli obezbijediti sredstva sva dovoljna za subvencije prevoznicima i Grasu i Centrotransfer, dva prevoznika imamo koji rade javni prijevoz u kantonu Sarajevo, da ne dođe do poskupljenja karte.